Nastavku takmičenja Srpske lige Vojvodina fudbaleri Kikinde sutra od 16 sati na gradskom stadionu dočekuju u Mladenac iz Novih Banovaca. Biće to po svemu sudeći nova prilika za crveno-bele da nadoknade neiskorišćene šanse iz prethodnog duela sa Kabelom. U petom kolu Vojvođanske fudbalske lige Istok Velikoselska Kozara dočekuje Melenačku Rusandu, Novokozaračka Sloboda gostuje Napretku u Česteregu, fudbaleri Poleta u Nakovu će odigrati sa gostima iz Omoljice, ekipom Mladosti, dok fudbaleri Ruskoselske Crvene zvezde putuju u Starčevo na Megdan sa domaćim Borcem. Sve vikend utakmice u ovom rangu takmičenja počinju od 16 sati. Stigli smo i do područne fudbalske lige Zrenjanin. U petom kolu Delija Mokrino dočekuje Žak iz Kikinde, Vojvodinu Bošidu će odigrati sa Omladincem iz Ravnog Topolovca, dok fudbaleri Napretka iz Banatske Topole putuju u Zrenjanin na Megdan sa domaćim Banatom. Utakmice i u ovom rangu počinju od 16 sati, pa neka bolje pobedi.